U organizaciji Fakulteta bezbednosti Univerziteta u Beogradu održan je skup pod nazivom Multilateralizam i međunarodna bezbednost. Prvi potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da ne možemo da ne primetimo da je kriza multilateralizma vidljiva u dimenziji međunarodne bezbednosti, gde međunarodne organizacije i institucije imaju poteškoće da se na efikasan način izbore sa tradicionalnim, ali i sa novim asimetričnim pretnjama. Dačić je upitan za komentar na izjavu ministra odbrane Aleksandra Vulina koja se odnosi na najavu povlačenja jedinica Vojske Srbije iz mirovnih misija. Pa on nije najavio da ćemo mi da povučemo, nego da ćemo razmotriti to pitanje u svetlu te odluke da obustavimo našu međunarodnu saradnju, vojnu međunarodnu saradnju na 6 mjeseci zbog ovih pritisaka koji su bili iz Europske unije. U svakom slučaju, za sada nije bilo takva namjera Vlade Republike Srbije. Mirovne misije jesu deo, veoma značajan deo naše i bezbednostne politike, ali i spoljne politike. I o tome smo, zbog toga smo imali samo pozitivne reakcije širom sveta. Dačić je rekao da Srbija ima tradiciju aktivnog učešća u mirovnim misijama Ujedinjenih nacija, koju je bivša Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija uspostavila sredinom 50. godina prošlog veka. U svakoj prilici ističemo da smo vodeća zemlja u regionu jugoistočne Evrope i 9. na listi najvećih evropskih kontributora vojnih i policijskih snaga u misijama Ujedinjenih nacija. On je podsjetio na to da Vojska Srbije trenutno učestvuje u 5 mirovnih operacija Ujedinjenih nacija sa 261 pripadnikom, kao i u 3 operacije Evropske unije za upravljanje krizama sa 18 pripadnika.